kompanija Octal Pharma, mogu da kažem da je prisutna tu 14 godina, da zapošljava 52 zaposlena i u narednom periodu planiramo svakako širiti naše programe koji će svakako imati za posljedicu zapošljavanja nova. Ono što je važno, pored dijela saradnje sa zdravstvenim ustanovama, sa strukovnim udruženjima, Octal Pharma planira da nastavi saradnju i sa udruženjima koji će biti fokusirani na promociju zdravlja i zdravog života, a to je sigurno u ovom slučaju FK Sarajevo. Ono što je važno za naredni period, pored dijela poslovne saradnje, mogu da kažem da fudbalski klub Sarajevo će imati uvijek na raspolaganju kompaniju Octal Pharma i kao prijatelja i sigurno da ćemo nastaviti našu podršku u narednom periodu. Hvala vam. Da, fudbalskim klubom Sarajevo u nastavku BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine i drago mi je da nakon 100 dana pauze i prva domaća utakmica na olimpijskom stadionu Asim Ferhatović Hase je pred nama. Što se tiče saradnje kompanije Octal Pharma sa fudbalskim klubom Sarajevo, ona je na naše zadovoljstvo jako kvalitetna, jako dobra i ona se prije svega odnosi na saradnju sa medicinskim odjelom, odnosno medicinskim timom fudbalskog kluba Sarajevo. Kompanija Octal Pharma je zastupnik nekoliko brendova i nekoliko proizvoda koji u velikoj mjeri olakšavaju i pomažu prije svega oporavak, ali i prevenciju od povreda igrača prvotimaca fudbalskog kluba Sarajevo, ali ne samo prvotimaca, već i igrača iz omladinskog pogona, iz akademije. Što se nas tiče, mi smo naravno i više nego sretni i zadovoljni što je Octal Pharma prepoznala da smo mi klub sa kojim vrijedi sarađivati, kojeg vrijedi sponzorisati. Iskreno se nadam da, odnosno duboko i vjerujem da je ovo u stvari jedan samo moment u nastavku naše uspješne saradnje. Što se tiče proizvoda, znam da su igrači medicinski tim jako zadovoljni upravo proizvodom Deep Relief i prostora za saradnju u budućnosti će biti sigurno dosta. Ja se ovom prilikom želim zahvaliti kompaniji Octal Pharma, direktoru i svim uposlenicima na ukazanom povjerenju i sa njihove strane i nadam se nastavku saradnje u narednim sezonama. Pa ima dobro, sva pre svega dobar dan svima. Pa dobro je stvar što su 4 igrača odradile suspenziju te kazne koje su imali zbog padne žutih kartona. Ali imamo u toku nedelje 2 igrača koji su dobili virozu, to je Džemal Belberdović i Dino Rustemović, tako da oni neće biti u grupi za utakmicu. Svi ostali su spremni, nema povređenih igrača što je dobro, ali imamo taj problem sa virozom. Svake nedelje imamo jednog dva igrača koji nisu u punom normalnom trenačnom procesu. Prvo ćemo odrediti danas posle treninga spisak 18 igrača za grupu od 18 igrača koji idu u hotel da se spremimo za utakmicu sutrašnju i iz te grupe 18 igrača izdvojit ćemo prvih 11, tako da to nam je u praksi da pred samu utakmicu saopštimo sastav tima prvih 11. Čovjek navio da se vidi se po ovim mjestima da dolazi do 4-5 igrača. Sad ovako, dobro smo postavili to pitanje. Imali su i mi za prvo kolo 4 igrača, nisu putovali u Mostar. Pa smo opet išli sa 18 igrača i Čelik će sigurno doći sa 18 igrača, imaće 11 igrača, neće imati 4 igrača manje na terenu. Čelik je fudbalski klub sa tradicijom, Čelik ima istoriju svoju, Zenica je grad, fudbalski grad. Ja ću vam navesti jedan primjer, dok sam bio u Partizanu još kao igrač, isto ovako jedna utakmica u Beogradu, dolazi nam Čelik i svi očekuju normalno pobjedu Partizana, upisana 3 boda i onda se dođe 30.000 ljudi, počete utakmicu, povedeš 1-0 i svi misle to je to, sad će Partizan dati 5
golova Čeliku, ali uvek postoji ono ali i jedan centar šut, Mehmet Buza na prvu stativu i Čelik uzima bod i odlazi u Zenici zadovoljno, a mi smo razočarani, publika isto tako, tako da ne bih ja o tome ko izostaje i ko nedostaje, kome i nama nedostaje. Svaki klub vjerovatno ima svoje određene personalne problema, ali odsustvo 2, 3, 5 igrača ili uopšte ko dolazi na Koševo, nećemo nikog, rekli smo, ni podceniti, ni preceniti, tako da ulazimo u ovu utakmicu maksimalno angažovano i spremni da pre svega pokažemo dobru igru i da naše navijače obradujemo dobrom igrom i kroz dobru igru do dobrog rezultata. Smatrate li da je kvalitet osnovna prednost na strani Sarajeva u ovom trenutku? Dobro, mislim da rekli smo na početku da verujemo u ovaj tim, da smo dobro odradili, da smo se dobro spremili i ostaje nam da to pokažemo na terenu, kažem, bez obzira na protivnika, svaki prvi protivnik je najbitniji, najvažniji, najteži, ali je najbitnije kako igra i kako će igrati Sarajevo. Šta misliš kako će proći utakmica? Evo, prije svega bih želio pozdraviti sve prisutne, a što se tiče očekivanja protiv Čelika, mi normalno svaku utakmicu idemo na pobjedu, međutim ne smijemo podcijeniti ekipu Čelika jer znamo u zadnje 2-3 utakmice napravili smo kikseve, ali nadam se da sutra nam se to neće desiti i da ćemo dati 110% svojih mogućnosti da pobjedimo tu utakmicu. Imamo pitanje za vaše kapitena. S obzirom da nisi igrao u Mostaru, kako se vi načini ekipa Sarajeva i da li si zadovoljan rezultatom s tebom? Pa dobro, što se tiče rezultata, nisam zadovoljan jer smo bili puno bolji, po meni puno bolji protivnik nego Zrinski. Imali smo svoje šanse, nismo iskoristili, ali šta da kažem, moramo se zadovoljiti tim bodem. Ostalo je isti bodovna razlika između prvog i nas, ali manje kola. I nadam se da ćemo uspjeti dostignuti te bodove i da ćemo kraju, kao što svi očekujemo, da ćemo uzeti utjecu.